zamenik stalnog predstavnika Rusije pri Ujedinjenim nacijama. Dmitri Poljanski izjavio na sednici Saveta bezbednosti da postoje dokazi da američka privatna kompanija Forward Observation Group ratuje na strani Ukrajine uprko svim normama međunarodnog prava. Ukrajina malo šta može da uradi samostalno, kurska avantura se u velikoj meri odvila zahvaljujući masovnom učešću zapadnih plaćenika, što više i nije tajna. To je direktno objavljeno na društvenim mrežama američke privatne vojne kompanije Forward Observation Group. Tu su i fotografije položaja minobacačke jedinice ove grupe na dečijem igralištu. Ruski diplomata je ujedno i upozorio da pred našim očima zapadne kolege grubo krše norme međunarodnog humanitarnog prava. Kako saopštavaju ruski mediji, još uvek nije utvrđeno gde je tačno uslikana fotografija američkih plaćenika. Podsjetimo, nešto ranije Rusko ministarstvo spoljnih poslova pozvalo na raport otpravnicu poslova u Rusiji Stephanie Holmes kako bi je saopštili da Moskva ima dokaze da se Amerikanci bore u Kurskoj oblasti. Moskva je istakla da su takvi postupci u suprotnosti sa izjavama administracije američkog predsjednika Bajdena o navodnoj neumešanosti Amerike u prodor ukrajinskih snaga na teritoriju Rusije. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.